američkog predsjednika Joe Bidena, biznismen Hunter Biden, pružio je usluge kompaniji povezanoj sa Pentagonom, koja je bila uključena u biološke projekte u Ukrajini. O tome svedoče mailovi Bidena mlađeg, objavljeni u petak uveče na sajtu britanskog lista Daily Mail. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je 24. marta da je investicioni fond Rosemont Seneca, koji vodi Hunter Biden, umešan u finansiranje bioloških laboratorija u Ukrajini. U zapadnoj javnosti su ove optužbe opisane kao drski propagandni trik da bi se opravdala invazija na Ukrajinu i sela nesloga u SAD-u, ali, kako navodi Daily Mail, email poruke i prepiska koje je britanski list prikupio sa Hunterovog ostavljenog laptopa pokazuju da tvrdnje mogu biti istinite. Prema otkriću Daily Maila, Hunter Biden je pomagao medicinskoj kompaniji Metabiota da zaključi više milionski ugovor sa vladom SAD-a, odnosno sa kompanijom Black & Veatch, koja je za američko ministarstvo odbrane radila na istraživanju smrtonosnih patogena koji bi se mogli koristiti kao biološko oružje. Pored ovoga, Biden je predstavnike Metabiote povezao sa rukovodstvom ukrajinske energetske kompanije Burisha Holdings u cilju sprovođenja naučnog projekta, koji, kako navodi Daily Mail, uključuje laboratorije za biološku bezbednost na visokom nivou u Ukrajini. Time je Biden mlađi bio ključan u omogućavanju Metabioti da sprovede istraživanje patogena samo nekoliko kilometara od granice sa Rusijom. Procurili mailovi također pokazuju da se predstavnica Metabiote Mary Gutierrez obratila Hunteru Bidenu 2014. sa pitanjem kako bi kompanija mogla da doprinese kulturnoj i ekonomskoj nezavisnosti od Rusije i njenom uklapanju u zapadno društvo. 4 dana nakon njenog imeila, izvršni direktor Burisme Vadim Požarski pisao je Hunteru, a ovaj mail otkriva da je Biden mlađi u Ukrajini pokrenuo naučni projekat koji uključuje Burismu i Metabiotu. Molimo vas da odredite nekoliko početnih tačaka o kojima će se raspravljati u svrhu analize potencijala ovog, kako ste ga nazvali, projekta Naučna Ukrajina, napisao je Požarski. Daily Mail u nastavku teksta navodi da je kompanija Black & Veatch izgradila niz laboratorija u Ukrajini za proučavanje infektivnih agenasa ili toksina koji se mogu prenositi vazduhom i izazvati potencijalno fatalne infekcije, a da je Metabiota u Ukrajini radila kao proizvođač za ovu kompaniju. Sin aktualnog američkog predsjednika uložio je $500,000 u Metabiotu preko fonda Rosemont Senza Thornton. On i njegove kolege su također prikupili nekoliko miliona dolara za kompaniju od investicionih giganata, uključujući i Goldman Sachs. Oni su rutinski prikupljali milione dolara za tehnološke kompanije, nadajući se da će te firme uspeti i sve ih obogatiti. Prema pisanju lista, Mary Gutierrez, potpredsjednica Metabiote, koja je bila zadužena za operacije firme u Ukrajini, sastala se 2016. godine sa ukrajinskim i američkim zvaničnicima kako bi razgovarala o saradnji u oblasti nadzora i prevencije posebno opasnih zaraznih bolesti, uključujući zoonozne u Ukrajini i susednim zemljama. U to vreme Hunter Biden je bio član upravnog odbora kompanije Burisma u vlasništvu bivšeg visokog vladinog zvaničnika i milijardera Nikolaja Zločevskog. Kako je istakao Daily Mail, pozivajući se na izveštaje američke vlade, Pentagon je između februara 2014. i novembra 2016. godine potpisao ugovore sa Metabiotom u vrednosti od 18,4 miliona dolara, od čega je više od 300.000 dolara otišlo na istraživačke projekte u Ukrajini. List je naveo da Metabiota također ima bliske veze sa Institutom za virusologiju Wuhan, za koji se sumnja da je izvor izbijanja epidemije COVID-19.